poslovanja gotovo da nisu promijenjeni, dok su se uslovi na tržištu potpuno promijenili. Kreator ovakvog modela privatizacije je profesor Veselin Vukotić. Vukotić sebe predstavlja kao nosioca ideje slobodnog tržišta u Crnoj Gori. Osnivač je i jedan od vlasnika Univerziteta Donja Gorica. U biografiji navodi da je autor ideje i koncepta Crna Gora mikrodržava. Istovremeno, na svom zvaničnom sajtu sebe predstavlja kao idejnog tvorca čitavog ekonomskog sistema u Crnoj Gori. Plantaže su značajna štamparija novca, štamparija eura u Crnoj Gori. Eura koji prodajom naših proizvoda strancima fizički ulazi u Crnu Goru. Većinski vlasnici plantaža su državni fondovi. Investiciono-razvojni fond sa oko 22% akcija. Penzioni fond ima 21,5%, Zavod za zapošljavanje 8,5%, dok vlada Crne Gore u svom vlasništvu ima 3,7% akcija. To je ukupno oko 56% akcija koje su u vlasništvu državnih institucija. Ostale akcije u vlasništvu su privatnih firmi i lica. Pojedinačno najviše akcija ima Podgorička banka. Vlasnici sakriveni iza kastodi računa, investicioni fondovi Trend i Moneta i pojedinačno kao fizičko lice, bivši ministar poljoprivrede Petar Ivanović. Pored njih, vlasnici akcija plantaža su i pojedinci koji su u vrijeme buma na berzi trgovali akcijama po veoma visokim cijenama.